Čuli smo da zakon o sprečavanju nasilja u porodici doneo velike novine u zakonodavstvu Srbije, jer su njime uvedene hitne mere zaštite od nasilja, procena rizika, obavezna koordinacija i saradnja nadležnih službi, kao i evidencija slučajeva nasilja. Normativni okvir koji smo do sada primjenjivali, odnosno koji je do sada važio i koji je prethodio donošenju novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici, je pružao dvostruku zaštitu, krivično-pravnu, koja je zasnovana na krivičnom zakoniku i zakonik o krivičnom postupku, kao i građansko-pravnu zaštitu koja je bila zasnovana na porodičnom zakonu. Dosadašnji mehanizam u borbi protiv nasilja u porodici je manifestovao nekoliko problema iz kojih razloga je i donet ovaj zakon, a ja bih govorila o opštem suštinskom cilju donošenja ovog zakona, jer se na jedan jedinstven opšti način je definisana organizacija i postupanje svih državnih organa i ustanova radi delotvornog sprečavanja nasilja u porodici, kao i da se njegovim žrtvama, ali i žrtvama krivičnih dela određenim ovim zakonom, obezbedi brza, blagovremena i efikasna zaštita. U tom cilju je zakonom predviđena obaveza nadležnih državnih subjekata da postupaju hitno, delotvorno i koordinirano. Poseban postupak je normiran ovim zakonom, o kome je detaljno govorila Maja Jovanović, s tim što bih ja još jednom podsjetila da zakon o sprečavanju nasilja u porodici se ne primenjuje jedino u slučajevima nasilja u porodici, već i na određena krivična dela koje su propisana članom 4 ovog zakona. A samo bih pobrojala da su to novo krivično delo koje je propisano krivičnim zakonom, a to je proganjanje koje je propisano članom 138a, dobro poznato silovanje, obljuba nad nemoćnim licem, obljuba nad detetom, polno uznemiravanje, podvođenje i omogućavanje vršenja polnog odnosa, posredovanje u vršenju prostitucije, prikazivanje, pribavljanje i posredovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnih lica za pornografiju, navođenje deteta na prisustvovanje polnim radnjama, zapuštanje i zlostavljanje maloletnog lica, nedavanje izdržavanja i kršenje porodičnih obaveza. Također bih podsjetila i da još jednom naglasim na obavezu svih građana da policiji ili javnom tužilaštvu bez odlaganja prijave nasilje u porodici ili neposrednu opasnost od njega. Dužnost je i nadležnih državnih organa i ustanova da u okviru svojih redovnih poslova prepoznaju nasilje u porodici ili opasnost od njega i da prijave policiji ili tužilaštvu. Ukoliko predstavnici, ono što je i naša saradnica Marija govorila, državnih organa ne prijave i ne odreaguju na prijavu ili na drugi način obstruiraju prijavljivanje ili reagovanje na svako saznanje o nasilju u porodici ili neposrednoj opasnosti od njega, zakon predviđa pokretanje prekršajnog postupka protiv odgovornog lica u državnom organu. U skladu sa članom 25 ovog zakona, na području osnovnog javnog tužilaštva u Pirotu, koji obuhvata grad Pirot, opštinu Dimitrovgrad, Belu Palanku i Babušnicu, obrazovana je grupa za koordinaciju i saradnju i grupa u skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima razmatra svaki slučaj nasilja u porodici koji nije okončan pravosnažnom sudskom odlukom u građanskim ili krivičnim postupcima. Takođe razmatra slučaje kada treba da se pruži zaštita i podrška žrtvama nasilja u porodici i žrtvama ostalih krivičnih dela koje sam malo pre pobrojala, izrađuje individualni plan zaštite i podrške žrtvi i predlaže nadležnom javnom tužilaštvu mere za okončanje sudskih postupaka.